أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. Danas je 27. maj. U istoriji Islama 27. maj je jedan bitan dan, zato što Allah ispunio predskazanje od časni Kur'an i predskazanje od časni poslanik Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na taj dan u Ahmadija džemat je počeo hilafat i ovo je jedna duhovna institucija koja će ostati sada do sudnjeg dana. Sa hilafat Allah stavio mnogo blagoslova za muslimana i ovi muslimani koji su sada prihvatili taj hilafat, koji slijedili za taj hilafat, koji su uzeli kao vođa, kao duhovno vođa, oni su spašeni, oni su sada u miru, oni su sada u sigurnošću. Allah kaže u časnom Kur'anu, Allah je čvrsto obećao onima od vas koji vjeruju i čine dobro djela, da će ih on sigurno odrediti halifama, znači nasljednicima na zemlji, kao što je odredio nasljednicima one prije njih i da će im on očvrstiti njihovu vjeru koju je on odabrao za njih i da će im on nakon straha njihova u zamjenu dati sigurnost. Oni će obožavati meni i neće nikoga meni pridruživati i onaj koji bude nezahvalan poslije toga, pa to su oni koji su neposlušni. Ovo bio dio od surat An-Nur, ajet 56. Allah obećao da će on odrediti nasljednicima na zemlji među ti muslimani koji su vjerovali i koji bi radili dobro djela. Mimo toga je vrlo poznata jedan hadis da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada je govorio era poslanstva će trajati onoliko dugo koliko je Božja volja, potom slijedi era halifata, to su pobožni halife i oni su bili na način poslanika, a mi ni zovemo Hulfaj Rašidin. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, u toj era će se njegovati vrijednosti poslanstva, zato što oni će biti ispravi halife. Ona će opstati onoliko koliko bude Božja volja, tada će se ona primaći kraju i počeće vrijeme monarhije, a i ona će ostati onoliko koliko bude Božja volja, tada će nastupiti vrijeme tiranije i Bog će okonačati i njoj. Na posljedku
će ponovo nastupiti era hilafeta i to na način poslanstva, tada je zašutio. Zadnje ovo slika za svog umata, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, što je nama je pokazao i rekao da će ponovo će biti hilafat među muslimanima. Mi verujemo, sada mi živimo na ovo doba, Allah poslao Imam Mahdi, Allah poslao običani Mesija za muslimana i nakon njegove smrti Allah ispunio ovo preskazanje na način hilafat. Običani Mesija alejhi selam dobio od Boga ovi vijesti za svoju smrt i napisao 1905. godine jedna knjiga koja se zove Al-Wasiyat, znači oporuka. Na ovom on fino, jasno, glasno govorio za hilafat. Ja ću pročitati prvo taj dio od njegov pisanje kako je on dobio ovo objava od Boga. Prije on govorio za nekoliko Božje riječi koji su bili za njegove smrti. I onda on kaže, ovo je Božji sunnet od kada je stvorio čovjeka na zemlji, on je pokazivao ovaj sunnet, pokazivao je da pomaže svojim poslanicima i vjerovjesnicima i poklanja im pobjedu. On je jasno izložio u časnom Kur'anu, kataballahu la'aglebanna ana wa rasuli. Allah je odredio, zaista ćemo ja i moji poslanici pobjediti. To je sada kao Božji zakon, da Allah kaže, Allah je odredio. To znači ovo je sada konačna Božja odluka. Zaista ćemo ja i moji poslanici pobjediti. Ne može da neki drugi pobjedi kada dolazi Božji poslanik, nego on će pobjediti. I taj pobjeda onda bude kroz teškoća, kroz problema, kroz žrtvovanje i na kraju kada Allah vidi da vjernici su čvrsti, onda Allah ni podari pobjeda. Da li običani Mesija alejhi selam kaže pobjeda u ovom kontekstu znači vjerovjesnici i poslanici žele da Božja riječ bude čvrsto uspostavljena na zemlji na takav način da niko ne može stati protiv njega. To bude ovi poslanici, oni imaju samo taj jedan plan i jedan njihova bude želja da Božje riječ budu postavljeni. Zato Bog moćnim znakovima čini očevidnom njihovu istinitost i zasadi njihovom rukom istinu koju oni žele širiti u svijetu. Međutim, Bog ne dovršava ovu misiju njihovom rukama. Poslanik bude čovjek i sve ove stvari, sve Božje riječi, sve Božje preskazanje ne ispuni na njihovom rukama, onda kaže u ovakvo vrijeme i u takvom stanju on im dadne smrt kad izgleda da postoji strah od neuspjeha. Ovo protivnicima daje priliku da ih opspu porugom, ali kad ovi ljudi iskale svoje ismijevanje, on, znači Bog pokaže drugu manifestaciju svoje moći i stvara putove koji na kraju vode ispunjenju ovih djelomično postignuti cijelova. Ukratko,
njegova moć se manifestuje dva puta. Prvo, lično rukom poslanika, on pokazuje moć svoje ruke. Poslanik kada dolazi, onda on bude simbol za Božje riječ, on bude simbol za Božje moć, onda on kaže, on pokazuje moć svoje ruke. Drugo, poslije smrti njegovog poslanika, kada njegovi sljedbenici budu podvrgnuti raznim teškoćama u ovo teško vrijeme, dušmani, znači neprijatelji, postaju silnije i smatraju da je sad kraj ovom poslu i vjeruju da će ovaj džemat biti uništen. Ovi neprijatelji, oni vidi i čak oni kažu dok taj čovjek koji je tvrdio da je poslanik, dok i on je živ, ova skupina ljudi su skupa zajedno, ali čim on ode, onda oni misli ovo džemat će biti uništen. Dalje kaže, čak članovi pokreta postanu plijen sumnje, kao da su njihove kičme bile slomljene. Neki nesretni zauzimaju put od metništva, znači neki onda da nesretni napusti. A onda opet ponovo Bog pokazuje svoju veliku snagu i svoju moć i on spašava zajednicu koja pada. Zato onaj ko bude do kraja strpljen vidi ovo čudo svemogućeg Boga. Onda on kaže, ovo je slično onom što se dogodilo u vrijeme Hazreti Abu Bakr radhiyallahu anhu. Smrt časnog poslanika sallallahu alaihi wasallam bila je smatrana preranom i mnogi noviki bedijuni su se okrenuli u odmetnike. Dosta Arapi koji nisu baš shvatili poruka Islama, a očigledno oni su prihvatili Islam, ali kada oni su vidjeli da je poslanik umro, onda su napustili Islam. Ashabi časnog poslanika sallallahu alaihi wasallam bili su skrahni bolom. Tada je Allah podigao Hazreti Abu Bakra radhiyallahu anhu i pokazao ponovo svoju moć, te time spasio Islam od ništenja i ispunio svoje obećanje koje kaže وَلَا يُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمُ الَّذِي ارْتَضَىٰ لَهُمْ وَلَا يُبَدِّلَنَّهُمْ مِنْ بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا. Da će im on učvrstiti njihovu vjeru koju je odabrao za njih i da će im sigurno strah zamijeniti sigurnošću. To je sura An-Nur. Ovo je ono što se dogodilo u vrijeme Musa a.s. Musa a.s. umro. Musa a.s. umro je na putu od Egipta za Kanana i tako nije stigao do svog odredišta obećanog za plemena Israila. Israilčani su bili pogođeni bolom. U Tavratu je zabilježeno da su oplakivali 40 dana ovu nakon neopravdanu smrt i svoje neočekivani rastank sa Musaom. Isto se dogodilo u vrijeme Isa a.s. poslije raspeća. Svih njegovi učenici su se rasuli i jedan se čak okrenao u odmetnike. Zato, dragi prijatelji, od uvijek je bio sunnet svemogućog Boga da pokaže dvije
manifestacije svojih moći. On time ruši dvije lažne radosti protivnika. Nemoguće je da on sada promijeni svoj stari sunat, zato se ne žalostiti nad onim što vam ja govorim. Znači on govori za svoj smrt. Niti budite skrahnog srca, jer za vas je važno da vidite drugu manifestaciju njegove moći. I ova druga manifestacija će biti bolja za vas, jer je trajna i ostaće neprekinuta do sudnjih dana, a ne može se dogoditi dok ja ne odem. Ovo druga manifestacija, on kaže, ne može se dogoditi dok ja ne odem, no jednom kad ja odem, Bog će za vas poslati drugu manifestaciju svoje moći i to će ostati sa vama za uvijek. Al-Vasijet, oporuka strana 8 i 9. To su bili preskazanje od običajnih Mesija a.s. i fino jasno on dao primjer za Hazret Abu Bakr radhiyallahu anhu i on dao primjer za Hazret Musa a.s. kada je Musa a.s. umro i još nije stigao do Kenan i bio ovo njegov zadatak da vodi Izraelčani do obećanog zemlje. Ali Allah kasnije ispunio taj preskazanje kroz Juša bin Nun i onda on kaže poslije Muhammad sallallahu alaihi wasallam muslimani su imali mnogi problemi i dao primjer za Hazret Abu Bakr radhiyallahu anhu i kako je onda Allah poslao Hazret Abu Bakr radhiyallahu anhu i onda svi muslimani opet oni su ostali jači i sa hilafat i onda kaže dok ja ne odem onda taj druga manifestacija neće doći, ali čim ja odem onda taj manifestacija će doći za vas i to će ostati do sudnjih dana. Hazrat običajni Mesija a.s. je umro, preselio 26. maj 1908. godine i onda poslije njega ova naša zajednica koja tada postajala u Kadijan, oni su odaberili Hazrat Maulvi Nuruddin kao njegovi prvi halifa. To je bio 27. maj, znači današnji dan u 1908. godine. I svi članovi džemat, oni su dali zakletva, dali su bet i obećali su da oni će biti poslušni na isti način kako su bili poslušni za običajni Mesija a.s. I taj hilafat je onda već postoji unutra naše džamata više od 100 godina. Danas je 2020. godina, znači 112 godina su već prošli i džamat uvijek imao halifa, duhovni vođa i sada mi imamo peti halifa Hazrat Mirza Masroor Ahmad, neka Allah bude njega pomagač. On vodi naš džamat, on je na službi od 2003. godine nakon smrt Hazrat Mirza Tahir Ahmad koji je bio četvrti halifa. I halifa je duhovna institucija i halifa bude do kraja svog života i svi vjernici oni su dužni da budu pokorni, da budu poslušni njegove naredbe, da ne radi nešto što je on nije dozvolio i tako ovo zajednica bude čuvana od mnoge probleme. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao al imamu džunnatun, imam je štit. Znači ne može da vi borite iza njega, nego ispod njega treba da stojite i šta god on vam kaže, tako treba da vi radite i onda vi ćete biti spašeni. I neki muslimani, oni misli hilafat
to znači kao neka politička služba, kao da bude neka islamska država i halifa vodi ta islamska država, ali oni to ne znaju ovdje kada mi čitamo surat An-Nur i tamo sve ovi obaveze što halifa treba da radi, to svi su kao za namazi, za zekati, da dobro djela, za takve stvari, koji svi su duhovne stvari, nisu političke stvari. U ranije islam bio tako ovo vrijeme i takva potreba da Allah podario časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem da on bude Božji poslanik i isto on bio kralj i njegovi halife Hazret Abu Bakar, Umar, Usman i Ali, oni su vodili ovo muslimani kao na duhovni način i kao ovo politički način, zato što tamo je takva bila situacija. I kada mi vidimo ovi lanac poslanika, imamo neki poslanik, na primjer poput Hazret Daud al-Islam i njegov sin Hazret Suleiman al-Islam, oni su bili poslanici, ali oni su bili isto kraljevi. Ali imamo mnogi drugi poslanika koji nisu imali neki politički ovakvu moć kao Hazret Isa al-Islam i kao mnogi ovi drugi poslanika. Oni su bili duhovni vođe i na ovo doba ovo bio Božji je sada plan da običani Mesija al-Islam dolazio, ali on nije došao da bude kao vladar, nego on je duhovni vladar. I njegovi halife, oni su isto duhovni vladari i oni neće voditi neka politika, nego oni će brinuti za muslimana, za njihovi odgoj, za njihovi moral i da budu bolji muslimani. I ta je stvar što halifa radi i halifa vodi islamski umat za takav način da muslimani budu spašeni od probleme, da muslimani budu čuvani, da muslimani ne izgubi svoje snaga, bez veze nego da drži, da imaju svoje snaga, ali da vodi taj svoje moć na pozitivan način. I taj hilafat sada je međunarodni hilafat, pošto naši ljudi, sledbeni kod džemata, oni su sada svugdje i razni ljudi koji govori razni jezici, razni nacije, ali imaju jedan duhovni vođa, jedan halifa i oni su dužni da slušaju njegovi govori, oni su dužni da pokoravaju njega kako treba da se radi. I sada ovo je Božji plan da ova zajednica će širiti u širem svijetu. Običani Mesija al-Islam kaže Božja je volja da sve duše pobožne prirode koje žive u raznim dijelovima svijeta, bez obzira da li pripadali Evropi ili Aziji, budu dovedene zajedno pod bajrak tevhida, Božjeg jedinstva. Ovo je sada Božji plan. Ali samo pobožne prirode, takve duše treba da budu skupa zajedno. I on kaže Božja je volja da sve duše pobožne prirode koje žive u raznim dijelovima svijeta, bez obzira da li pripadali Evropi ili Azije, budu dovedene zajedno pod bajrak tevhida, znači Božjeg jedinstva. Njegova je namjera da sve njegove sluge budu okupljene u jednu vjeru i zbog ispunjenja ovog cijela i ja sam bio poslan ovom svijetu. Zato slijedite taj cijel, ali uvijek sa blagošću, lijepim vladanima i sa milostima, sa molitvama
I do ovog vremena kad jedan među vama ostane sa Ruhul Kudusom od Gospodara, vi treba radite zajedno poslije mene. Znači, ovo sada halifa koja dobi ovo Božje pomoć od Ruhul Kudusa, svi mi smo dužni da slijedimo njega i budemo poslušni njegovi ovi riječi da bi spasili. I ja lično poznam naš džemat prošao kroz mnoge teškoće, probleme od drugih muslimana, ali pošto džemat uvijek bio poslušan za sve naredbe od halifa vremena, Allah spasio naš džemat od problema. Naprimjer, kada su bili Englezi, tada oni su napravili dosta problem za drugih halifa. Kada je u 1947. godine Indija bila podijeljena među dva država, Pakistan i Indija, i u Pakistan onda je bila velika zbuna protiv džemata u 1953. godine. Dosta su naši ljudi su bili ubijani, zapalili su kuće i mučili su dosta naši ljudi. I onda ponavlja su ovo stvar u 1974. godine ponovo. Ista sudbina naši ljudi su imali. Tada bio treći halifa. Ali on nama uvijek učio da treba da strpite i rekao ako oni dolazi da vas ubiju, da vi treba da pokažete strpljenje. I kada čovjek se strpi, onda Allah njega mnogo struko pokloni. I sada od 1948. godine 84. godine halifa nije mogao da boravi u Pakistan. Onda četvrti Hazur napustio Pakistan i došao u Engleskoj. I od tada do danas toliko brzo naš džemat napreduje u svijetu da prije možda 80 godine nije bio toliko brzo koliko je sada. I džemat ima sada svoje televizija koja ima 3 kanala i skoro sam danas pročitao za 1-2 dan džemat otvara još 5 kanala i sada će biti 7 ili 8 kanal za MTA. A u širom svijetu mi prenesimo poruka Islama, štampamo knjige, džemat već štampao više od 70 jezika, prevod za časni Kuran i mnogi druge knjige. I svaki od vas je svjedok šta je naš cilj. I svaki od vas koji su došli ovdje u Engleskoj na dželsa ste vidjeli šta džemat radi, kako je džemat planira. Džemat nema neka politički cilj. Džemat samo odgoji svoje omladine. I zato naša snaga ide na pozitivne strane. Naši omladine oni širi islam. Naši omladine oni bavi sa vjerom. Završi ove visoke škole, fakultete, ali oni su pravi vjernici. I onda džemat gradi džamija, džemat pošali imami svugdje. I jedna je ta zajednica među svim muslimanima koja ima zadatak da treba da širimo islam. I nema neka druga islamska zajednica koja tako radi. I onda muslimani kada vidi ovo napredovanje džemat, onda imaju ljubomora, onda imaju mržnja, onda oni su napravili šta su mogli. Nazvali su Ahmadi kao nemuslimanima, zabranili su namazan, zabranili su namaz, zabranili su da štampamo knjige, zabranili su da štampamo časni Kuran, pečetili su naša štamparija u Pakistan, ne možemo da sada štampamo. I čak ljudi ne smiju da drži Kuran kod kuće. Toliko oni su otišli toliko daleko. Ali na druge strane Allah pomaže i halifa vodi zajednica da džemat napreduje i onda od njihove strane bude više mržnja. I onda više lutnja. I onda oni
oni radi šta god oni su mogli da bi zaustavili ovo napredovanje džamata. Ali oni ne može da uspiju. Zato što Allah je na naše strane. Allah poslao običani Mesija a.s. I Allah napravio taj istinski hilafat među nas. A drugi muslimani, oni su pokušali nekoliko ljudi, nekoliko organizacija, oni su napravili i pokušali da postavljaju hilafat među muslimanima. Ali vi vidite gdje oni stoji. Svaki dan idu nazad, svaki dan bude više podjelba među muslimanima, nemaju neki rješenja, nemaju zajednički riječ, a naš džemat, mi imamo hilafat i mi imamo taj duhovni vođa koji nas vodi. I zato spas za islamski svijet je da oni prihvati ovu hilafat. Zato što to je od Boga. I ovo je rješenje od Boga. I za nas je isto spas da mi, kada smo prihvatili ova zajednica, mi treba da budemo poslušni za hilafat, za halifa. Mi treba da promenimo sebe. Ako naš život je isti kao bio prije prihvatanje džamata, onda nismo nešto napravili, nismo uspjeli. I zato treba da mi čuvamo svoj namaz, redovno da obavljamo namaz. Kada bude mjesec Ramazan, treba redovno postimo i platimo čanda, platimo zekat i da služimo čovječanstvo da bi uspjeli. I ovo je sada poruka za nas. Mi smo sretni i imamo više odgovornost prema sebi i prema Boga. I zato oni koji su prihvatili džemat, oni imaju više dužnost, oni imaju dužnost da isto sada širi ovo poruka. Ali ovo poruka mi jedino možemo da širimo kada bi mi smo promenili sebe. Da budemo bolje ovi vernici. I ovo je jedan najveliki stvar koja bi, kada mi bi nekome pozvali i oni bi vidjeli dobrodjela kod nas, onda bi imali snagu za svoj poziv. Neka Allah tako nama uputi da mi koji smo već prihvatili imam vremena, da mi promijenimo svoj život, da mi budemo istinski muslimani, pravi sledbenici od časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem i da imamo jedan duhovni veza sa ovo halifa. I treba da pošaljite pismo, on čini dua za svi nas i možemo da pišemo njega da Allah podigne naš statut, da mi budemo blizu Boga, da Allah prihvatiš naš dove i isto da prenesimo ovo poruka prema sugrađanima, prema svojim porodicama, prema svojim prijateljima. I ovo je jedan veliki pomoć što mi bi pružili za svoje ovo društvo, za svoje država, za svoj narod, da prenesimo ovo poruka. I ovo je sada spas za nas i za naši ljudi. Neka Allah tako nama uputi i da mi shvatimo važnost hilafat, da shvatimo koliko je bitno za nas kao muslimani, da mi budemo jedna zajednica, da mi imamo jedan vođa, naša vera je islam, imamo jedna knjiga i jedan poslanik i treba da prihvatimo jedan vođa za svi muslimana i onda mi možemo da napredujemo, onda mi možemo da stvaramo bratstvo međusobno. Ako ne prihvatimo jedan vođa, onda ne može da bude naša muslimanska zajednica bude jača. I zato svi od nas koji slušaju treba da znaju važnost za hilafat i važnost za sljeđenje hilafat
i važnost za prihvatanje khilafat, neka Allah tako nama uputi da naš vođa, naš halifa bude naš duhovni vođa i da mi budemo njegovi sledbenici i da mi pokoravamo se njegove naredbe i koje svi njegove naredbe su za dobrobit čovječanstvo, za dobrobit za nas. Neka Allah tako nama uputi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.